Škola Kur'ana Časnog proteklog vikenda organizirala je edukativnu ekskurziju u Ulcinju i Baru za svoje polaznike. Ekskurzija je bila namijenjena za najuspješnije polaznike od 4. do 8. razreda osnovne škole iz Novog Pazara i Tutina. Škola Kur'ana Časnog je u danima proteklog vikenda, znači 29., 30. i 31. maja, organizovala edukativno-rekreativnu ekskurziju za polaznike škole Kur'ana Časnog. Kao što smo već više puta naglašavali, govoreći o aktivnostima škole, naglasili smo da pored nastavne aktivnosti škola Kur'ana Časnog nastoji da organizuje i mnogo drugih van nastavne aktivnosti, kao što su razni izleti i ekskurzije. Što se tiče ekskurzije koja je organizovana prve sedmice, organizovana je sa polaznicima škole Kur'ana Časnog iz Novog Pazara i Tutina. Broj polaznika na toj ekskurziji bio je 150, od toga su bili 130 polaznici škole Kur'ana i 20 profesora i ostalih pratioca. 130 polaznika i to najboljih, po ahlaku i učenju. Put koji smo imali, znači do mjesta kojeg smo putovali, znači organizacija samog tog putovanja, ponašanje naše djece u autobusu i sav taj program koji je slijedio tokom toga. Znači, u razgovoru sa vozačima autobusa i tokom puta i nakon njihovog odlaska naglasili su da nikada u životu nisu imali ovakve polaznike. Znači, to su djeca koja su bile sa izrazito lijepim ponašanjem. Tokom samog puta učio se Kur'an, učile su se ilahije, organizovan je bio islamski kviz. Ekskurzija se realizirala u dvije grupe, prva iz Novog Pazara i svih odjeljenja Tutina, a druga iz Sjenice i Prijepolja. Druga grupa polaznika je bila znači iz Prijepolja i Sjenice. Ukupan broj polaznika u ekskurziji je bio 90, bile 80 učenika škole Kur'ana Časnog i 10 profesora pratioca. Želim naglasiti također da su naši profesori bili jako ažurni oko čuvanja djece, znači oni su svaki svoj trenutak posvećivali svoje djeci da im se nađu u svakom trenutku, nisu im ostavljali same nijednog ovog trena, jer zaista u gradu koji se nalazi blizu mora, koji je pred jekom sezone, razni radovi se izvode, primjetna je bila gužva i nije bilo lako paziti svu tu djecu. Škola Kur'ana koristi svaku priliku da učini što ljepšim boravak u njoj i sa ljudima koji je predstavljaju. U planu je još jedna ekskurzija, ali za starije polaznike. Ekskurzija je bila organizovana za najuspješnije polaznike škole Kur'ana Časnog. Kao što smo već više puta govorili, izleti kada se organizuju se za sve polaznike škole. Ovaj put smo željeli da odvojimo malo djecu koja su uspješna, koja redovno dolaze, tako da bi ovi polaznici koji nisu baš ažurnika, oni dobili veću volju i stimulaciju. Što se tiče novčane participacije, učešće u ovoj ekskurziji, roditelji su učestvovali sa 50%. Škola Kur'ana Časnog je pokrila 50% ostalih troškova. Mi ćemo, ako Bog da uplanuje, da u septembru organizujemo sličnu ekskurziju i to za starije polaznike škole Kur'ana Časnog, pošto je bilo interesovanje jako veliko, a mi nismo bili u prilici da povedemo svu djecu, prvenstveno zbog ograničenog smještaja, a drugo zbog toga što nije lako povesti veliki broj djece tamo i sve to uspješno realizovati. Za ovu školu i njene polaznike čulo se daleko. Mnogi žele u svom društvu, kaže njen sekretar. Upravo iz ovih razloga, tokom mjeseca Ramazana, polaznici škole Kur'ana Časnog bit će gosti Bošnjacima u Minhenu. Evo, bliži se Ramazan, mi možda uspijemo da razvijemo još par neke izleta, ali šta želimo naglasiti, želimo da prije Ramazana ili tog početka samog Ramazana da realizujemo jednu baš posebnu ekskurziju do Minhena, gdje su nas naši gosti pozvali da budemo, djeca škole Kur'ana budu njihovi gosti. Naša djeca bi boravila u tim porodicama nekoliko dana, obično upoznat će nove prijatelje, nove drugare, znači oni će im obezbijediti smještaj, hranu, znači bit će to neki najtopli doček u okviru njihovih kuća. Tako da, eto, neka djeca im je to čak i prvi put da se toliko daleko odvajaju od svojih domova i želim iskoristiti priliku da se također zahvalim vrijednoj Sandžak televiziji koja stalno prati
sve naše aktivnosti. Škola Kurana je uspješno okončala ovu školsku godinu. Po reakcijama ljudi, oni očekuju još veći upis nakon ramazanskog raspusta. Samo ove godine otvorila je 8 novih odjeljenja, jer je svi žele u svojoj blizini. Oni koji znaju koliki je značaj ove škole čine sve da pomognu i olakšaju njen rad. Zahvaljujući uspješnom radu škole Kurana časnog i pogotovo našem direktoru Hafizu Irfanu Maliću, koji na najljepši način reprezentuje rad škole Kurana časnog, ugled škole Kurana časnog se povećao i kao što već znate, mi smo u ovoj školskoj godini otvorili 8 novih odjeljenja, znači ukupno 24. Škola Kurana časnog znači je postala poznata širom Sandžake dijaspore. Ovi ljudi, naši dobri ljudi i dobri naši donatori prepoznaju znači rad škole Kurana časnog i na svaki način se trude da pomognu rad škole Kurana časnog. Eto, Allah Dželešanu nas je počastio da ovim danima, tokom realizovanja ove ekskurzije, dobijemo i jedno kombi vozilo na poklon koje će nam dobro doći da dopunimo naš vozni park. Allah Dželešanu nagradi svakim hajrom. Podsjećamo, škola Kurana časnog svečano je otvorena 2010. godine, a za samo 5 godina uspjela je otvoriti 24 odjeljenja širom Sandžaka i dijaspore.